Prostorije škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi kompletno su renovirane u okviru projekta sanacije i adaptacije objekta škole koji je finansiran od strane Uprave za kapitalno ulaganje AP Vojvodine. U proteklih 40 godina ova škola i njeni radnici, iako u lošim uslovima, uspevali su da istraju i da posvete svu potrebnu pažnju deci sa smetnjama u razvoju. 40 godina ova škola funkcioniše sa minimalnim standardima, funkcioniše samo na osnovu plemenitosti i ljubavi prema ovom poslu. Sada smo bukvalno stvorili uslove da i ova deca imaju jednako mesto pod suncem kao i sva ostala. Škola je bila u veoma lošem stanju. Od oktobra 2015. do marta ove godine urađeni su neophodni građevinski radovi koje je finansirala pokrajina, a sve prostorije su kompletno opremljene novim nameštajem čiju nabavku je finansirala opština Stara Pazova. Od stare škole ostali su samo zidovi, čulo se na svečanom otvaranju. Kompletno svi građevinski radovi su rađeni. Dakle, novi podovi, nove hidroizolacija, kompletno, znači svi novi zidovi, materisanje, spoljašnja fasada, svi novi prozori, vrata, bolersko-farbarski radovi, kompletno novo grejanje, sve elektroinstalacije, rasveta i sve što vidite, znači ove rampe za osobe sa invaliditetom. Za ovaj projekat vlada AP Vojvodine uložila 30 miliona dinara, a svečanom otvaranju danas prisustvovali su predsednik vlade AP Vojvodine Bojan Pajtić i direktor pokrajinske uprave za kapitalno ulaganje Nebojša Malenković, koji su istakli da ova ustanova danas može da parira i evropskim. Čvrsto smo rešili i dogovorili se sa direktoricom i sa ovim divnim ljudima koji toliko ljubavi ulažu u obrazovanje dece sa posebnim potrebama, da od ove škole napravimo školu kojom bi se ponosila svaka evropska zemlja. Ovom prilikom prisutni na otvaranju imali su prilike da pogledaju i kraći film o istorijatu razvoja jedne od dve škole u Sremu, koja se bavi kontinuiranom edukacijom i rehabilitacijom dece sa smetnjama u razvoju i osobama sa invaliditetom, a zatim su obišli nove funkcionalne prostorije škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, u okviru koje postoji i dnevni boravak Iskorak.